Direktor civilne zaštite Republike Srpske izrazio je zadovoljstvo što učestvuju u ovom projektu, istakao da su pripadnici civilne zaštite u potpunosti spremni da odgovore zadatku. Znači, počašćeni smo i drago nam je da smo, jer stvarno ovo je jedan projekat koji je značajan kako za Bosnu i Hercegovinu, odnosno Republiku Srpsku, tako i za ove ovdje područje. Biće i vozila, kad su pitanje pružanje odmah hitne pomoći i sa medicinskim osobljem, biće džipovi od deminera sa odgovarajućom opremom koja će mogućiti da se u svakom trenutku dođe do svakog dijela teritorija na borilištu, znači raščišćavanje snijega i slično, sistem veze i također vam je poznato da mi već na Jahorni imamo naš jedan tim koji je član specijalizovanog tima Republičke uprave Gorske službe spasavanja i drugi tim će također biti prisutan koji će biti u pripravnosti od Gorske službe spasavanja. Znači jednostavno, a vidjet ćemo i u hodu ukoliko se ukaže neka potreba za dodatna sredstva, bilo u opremi, u tehnici, u ljudstvu, znači mi smo spremni da uključimo. Potpisivanjem ovog sporazuma sa Republičkom upravom civilne zaštite ozvaničena je saradnja na projektu EOF 2019. Za nas je vrlo važno, bitno da ovakva jedna institucija sa svim svojim kapacitetima i resursima iskazala je namjeru da bude dio ovog projekta i da sa onim kapacitetima koji su njoj dostupni, a naravno sukladno našim potrebama, organiziramo na neki način saradnju i da na svim borilištima obezbijedimo prije svega nesmetano odvijanje sportskih događaja i ono što je vrlo važno, dodatno pojačamo sigurnost svih aktera ovog festivala, ne samo učesnika, onih akreditiranih lica, gostiju, naših organizatora, već i svih posjetilaca koji budu u vrijeme održavanja. Godinjak je istakao da su potpisivanjem sporazuma sa civilnom zaštitom Republike Srpske sada spremni za eventualne nepredviđene situacije koje se mogu pojaviti u ovim zimskim uslovima na borilištima. EOF će biti održan od 9. do 16. februara u Sarajevu i Istočnom Sarajevu uz učešće sportista iz 46 zemalja.